Dobro vam večer. Ovo su BDC vijesti. Prijedlog budžeta distrikta pred skupštinskim poslanicima. Vlada imenovala svog predstavnika u ekonomsko socijalnom vijeću. Uzgoj uljarica, šansa za razvoj privrede Bosne i Hercegovine. Članovi predsjedništva BiH pojedinačno odgovaraju na pisma sudu u Hagu. Dom lordova izlasao izmjene plana za Brexit, i mejuškoro pokreće pregovore. Pred Skupštinom distrikta Brčko danas se našao prijedlog budžeta za 2017. godinu. Opozicija tvrdi da je ovo do sada najlošiji budžet. Vlada kaže uvijek ima mjesta za popravke. Za mjesec dana koliko funkcioniše vlada u ovom mandatu bolje nije ni moglo. Nekoliko je osnovnih manjkavosti aktuelnog prijedloga budžeta ističu iz opozicije. Kapitalni budžet praktično ne postoji, prihodnu stranu je teško teško povećati ova skupštinska većina je rebalansom budžeta za 2016. godinu ukinula nekoliko miliona kapitalnih projekata iz budžeta za 2016. godinu obećali su da će to nadoknati u ovom budžetu, do sada, do sada nisu, tako da vrlo, vrlo teško će se na osnovu ovog budžeta moći napraviti jedan kvalitetan budžet, poznavajući kako rade iz svih ovih prethodnih godina očekujemo oko 3000 manmana u maju mjesecu da bi se jedan ovako loš prijedlog budžeta mogao ispraviti. Skupštinska komisija za budžet se prema prijedlogu budžeta odredila kao nezadovoljavajućem spramo očekivanja građana. Ipak smatraju da će se kroz javne rasprave kojih će ove godine biti samo četiri, pokušati konstruktivno utjecati na izmjene u četiri oblasti. Da se raspravlja prvo o prihodovnoj strani, druga faza je da se raspravlja o platama i materijalnim troškovima, treća faza je grantovi i četvrta faza ili obrnutim redu slijedom kapitalni budžet. Siniša Milić, gradonačelnik Brčko distrikta, kazao je da je bolji bilo kakav budžet od privremenog finansiranja, te računa da će se u saradnji sa skupštinom i kroz javne rasprave dobiti kvalitetni prijedlozi kako bi se na kraju dobio i budžet koji će biti po mjeri građana i institucija distrikta. Vlada je jednoglasno usvojila zaključak da se trebaju izvršiti određene analize kako prihodovne strane, tako i rashoda budžeta Brčko distrita za 2017. godinu sa naročitim naglaskom na rashode za plate, materijalne troškove i grantove. Čuli ste jutro si procjenu, dakle, da bi se na tim stavkama mogla napraviti ušteda od nekih dvadesetak miliona, što bi bilo sasvim dovoljno za finansiranje svih onih važnijih kapitalnih projekata koje su predložila odjeljenja vlade, a lista tih projekata je također uz knjigu budžeta Data je skupšteni na razmatranje i eventualno usvajanje. Građani neće biti uskraćeni za javne rasprave jer će one ipak biti održane, doduše ne po mjesnim zajednicama kako je to bilo prethodnih godina, nego isključivo u Domu kulture u Brčkom, ali ko bude želio da se uključi imat će priliku i na ovaj način smatraju nadležni. Javne rasprave će biti održane 14. marta u 17. sati, 16. marta također u 17. sati, 17. marta u 13. i 18. marta u 14. sati. Jutro se je zasjedala vlada distrikta, a izvršna vlast je između ostalog imenovala predstavnika vlade u ekonomsko-socijalnom vijeću Brčko distrikta, a s ciljem što skorijeg početka rada ovog tijela. Dosta je važnih tema o kojima ekonomsko-socijalno vijeće treba razgovarati, te je zato bilo i neophodno imenovati predstavnike izvršne vlasti koji će zastupati interese vlade u ovom tijelu. Odlučeno je da u ovo tijelo bude uključen direktor direkcije za financije, jer dosta tema sadrži i značajne financijske implikacije. Veoma važne odluke koje se tiču rada ekonomsko-socijalnog savjeta, mislim da je vlada distrita Brčko i na taj način pokazala svoju opredeljenost da vrlo aktivno učestvuje u rješavanju pitanja koja su od interesa za sve naše socijalne partnere, dakle i poslodavce, prirodnu komoru i sindikat. Ja se nadam da ćemo na isto takvo razumijevanje naići i sa strane poslodavaca prirodne komore i sindikata. Gradonačelnik ističe da odgovornost za ukupno stanje u privredi ne može da snosi samo vlada kako se to pokušava prikazati, nego to prije svega moraju ponijeti i privrednici koji su i ranije bili uključeni u rad privredne komore. Milić je istakao da je radna grupa završila rad na smjernicama za izradu zakona o radu, te će vrlo brzo one doći i pred članove vlade. Kada je u pitanju zakona o podsticajima u privredi, gradonačelnik ističe da postoji oko 20 zahtjeva poslovne zajednice u tom segmentu. Dogovoreno je istina da se ide po toj proceduri. Ja očekujem djelovanje i šefa odeljen za privedu u je to nadržnosti. Iako je bilo govora i o tome da će se djelovati preko poslančkih klubova, da oni budu predlagači izmjena tog zakona, jer je tu procedura znatno kraća i čini mi se da su tu imali određenu ulogu i predstavnici poslovne zajednice, tako da Evo, Ja očekujem da ćemo mi vrlo brzo izaći sa tim konkretnim predlogom. Gradonačelnik naglašava da nema smisla vladu izdvajati kao jedino krivce za stanje u privredu, jer je i u ovom budžetu samo za posticaj u privredi predviđeno preko 8 miliona maraka. Institut za razvoju i unapređenje poljoprivrede Irup Brčko zajedno sa kompanijom Bimal danas je organizovao Dan uljarica u Brčko. Tema manifestacije bila je uzgoj uljarica, šanse za razvoj privrede Bosne i Hercegovine. Učešće su, pored organizatora, uzeli predstavnici Vlade Brčko distrikta, Entitetski zavoda za poljoprivredu i Ministarstva poljoprivrede. Sam naziv, znači, Dani Uljarica, šansa za razvoj privrede Bosne i Hercegovine, znači, i samo postavljanje pitanja, znači, zašto mi nemamo više površina zasejane pod uljaricama, kada imamo na jednoj strani znači sigurnog ugovarača i otkupljivača sirovine, kada imamo potrebu za tom sirovinom jer je uvozimo preko 100.000 tona na područje Bosne i Hercegovine, znači šta su to od uslova koji treba da se zadovolje da bi se povećale površine pod uljaricama, a zadovoljile znači potrebe prerađivačkih kapaciteta kako prerambenog kompleksa Bimala, bi tako i ostali prerađivački kapaciteta koji koriste proteinske sačme u proizvodnji stočne hrane. Mi dugi niz godina imamo posebnu, poseban program posticanja uljarica, tu prednjači soja, zatim suncokret i uljana repica. Ono što se mi trudimo da postignemo što je bolje moguće uslove i mi činjenica da mi najviše dajemo posticaju u okruženju za uljane kulture i da uljane kulture prednjače u odnosu na ostale ratarske kulture u posticanju u, u poljeprivrednom proizvodnju u Brčko distriktu. Ono što ćemo nastaviti i ove godine i narednih godina jeste da ćemo poticati i dalje proizvodnju uljanih kultura, prije svega zbog postojanja jedine fabrike u BiH A ta fabrika je Bimal danas smo tu da okup, okupili smo se da razmijenimo određene iskustva, određene dogovore i naravno da obojimo određene kontakte i druženja nakon toga. O površinama koje će biti zasijane još uvijek nema tačnih podataka, ali zasigurno da svoja pradnjači prelazi 1500 hektara, zatim dolaze Suncokret i Uljana Repica. S obzirom da je Bimal strateški dobro pozicioniran, ima sve predispozicije za razvoj i sjetvu uljarica. Pa je ovako ono što radi vlada Republike Srpske i Ministarstvo poljoprivrede jeste da u, zadnji, u proteklim godinama smo davali određeni postaj za uljarice, tako namjeravamo raditi u narednom periodu. Tako da ono sve što gdje možemo da pomognemo s tog aspekta mi pomažemo. Još uvijek nemamo tačne površine koje će biti zasijane ovaj, pod, pod uljaricama, ali planiraju se znatne površine, oko 3-4-5 hiljada hektara, Sad, da vam ne kažem, sve zavisi od godine do godine. Znači neke godine veće, neke manje u zavisnosti od uh, sjetvene kulture. Na nekih 40 hektara godišnje ja u Jarce sijem od toga mahom soja. Zadnjih dvije godine smo napravili ugovor sa Bimalom. Uspješno mogu da kažem za otkup. Repromaterijal se može isto preko njih dobiti. Jedino što nas koči malo potica i to jer su neravnomjerni u RS-u i u federaciji. Povećanjem proizvodnih kapaciteta Abimal se nameče kao primjer za razvoj agrobiznisa u zemlji, te sa Institutom za razvoj i unapređenje poljoprivrede potpisalo ugovor o saradnji. S druge strane, IRUP radi na upoznavanju proizvođača sa novim modelima finansiranja i subvencioniranja poljoprivredne proizvodnje kako bi se stvorila sirovinska baza u BH, a smanjila potreba za uvozom. Članovi predsjedništva BiH održali su danas neformalne konsultacije o pismima koja su članovima predsjedništva BiH upućena iz Međunarodnog suda pravde u Hagu, a u kojima se traže pojašnjenje u vezi sa revizijom presude tog suda po tužbi BiH protiv Srbije. Na konsultacijama je dogovoreno da svaki član predsjedništva pojedinačno dostavi svoje mišljenje Međunarodnom sudu pravde u Hagu, kaže se u saopštenju predsjedavajućeg predsjedništva BiH Mladena Ivanića. Iz suda su zatražili pojašnjenja zbog neslaganja članova predsjedništva Bosne i Hercegovine oko legaliteta agenta Sakiba Softića kao agenta tužbe Bosne i Hercegovine. Član predsjedništva iz reda Srpskog naroda Mladen Ivanić smatra da je Softiću odavno istekao mandat, dok član predsjedništva BiH Baki Dezetbegović smatra kako niko nikada nije osporio agreman Sakibu Softiću da predstavlja BiH pred Međunarodnim sudom pravde. Nastavit ćemo vijestima iz naše zemlje. Visoka predstavnica Evropske unije za vanjske poslove i sigurnosnu politiku i podpredsjednica Evropske komisije Federica Mogherini odgodila je posjet u Sarajevu jer njen avion nije mogao da sleti na Sarajevski aerodrom zbog magle. Ova informacija je potvrđena iz ureda Evropske komisije u BiH. Mogherini se nada da će što prije moći dogovoriti novu posjetu, saopšteno je iz delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Inače, Mogherini je juče boravila u Crnoj gori, a svoju balkansku turneju je trebala nastaviti danas u Sarajevu susretom sa članovima predsjedništva BiH, predsjedavajućim vijeća ministara BiH, ali i održavanjem predavanja studentima sedam javnih univerziteta u Bosni i Hercegovini. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici donijela je odluku o utvrđivanju i objavljivanju rezultata ponovnih izbora u osnovnoj izbornoj jedinici Stolac, koja će javnosti biti dostupna na web stranici CIKA. Sastavni dio odluke je detaljan na tabelarni prikaz rezultata po biračkim mjestima, političkim subjektima i kandidatima, a naredna tri dana teče rok za podnošenje zahtjeva za ponovno brojanje glasačkih listića, pojašnjeno je u saopštenju Ureda za informisanje CIKA. Procedura podnošenja zahtjeva za ponovno brojanje glasačkih listića propisana je odredbama izbornog zakona, a CIK naređuje ponovno brojanje ako utvrdi da je učinjena povreda izbornog zakona i da ta povreda utječe na dodjelu mandata. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak danas je održao sastanak sa potpredsjednikom vlade i ministrom vanjskih poslova Hrvatske Davorom Ivom Stjerom i ministrom vanjskih poslova i vanjske trgovine Mađarske Petrom Stijartom. Crnadak je kazao kako u narednom periodu ne smije biti političkih podjela između tri zemlje, a da to isključivo zavisi od BiH. Ministar vanjskih poslova BiH izjavio da je najviše razgovarano o povezivanju tri zemlje i to infrastrukturno, odnosno da se u narednom periodu trebaju vidjeti pomoci u povezivanju koridorom 5C i željezničkim povezivanjem. Istakao je da današnji sastanak pokazuje koliko su dvije zemlje zainteresovane za evropski put BiH. Podvukao je da su u fokusu razgovora također bile i reforme koje BiH provodi. Prihodi od indirektnih poreza u Bosni i Hercegovini u prva dva mjeseca ove godine iznosili su 992 miliona maraka i veći su za 21 milion maraka u odnosu na isti period prošle godine, potvrđeno je danas iz Uprave za indirektno oporezivanje BiH. Nakon izvršenih povrata PDV-a porezkim obveznicima koji su u prva dva mjeseca iznosili 192 miliona, prihodi koji su otišli u raspodjelu korisnicima, a to su država entiteti i distrikt Brčko, iznosili su 800 miliona maraka. Za finansiranje državnih institucija u prva dva mjeseca ove godine raspoređen je iznos od 120 miliona, Federacije BiH raspoređeno su 432 miliona, Republici Srpskoj 221 milion i distriktu Brčko 24 miliona. Razlika predstavlja rezervu na posebnom računu za putarinu u iznosu od 0,10 KM, napominje se u saopštenju uprave za indirektno oporezivanje. Velika očekivanja od dozvole za izvoz mlijeka iz Bosne i Hercegovine tržište Evropske unije nisu se pokazala opravdanim. Budući da je pokrivenost uvoza izvozom u 2016. povećana za svega 3%, iznosila je 51%, rečeno je danas na prezentaciji Vanjsko-trgovinske komore BIH u Sarajevu. Direktorica sektora privrede Vanjsko-trgovinske komore BIH Ognjen Kalalović istakla je da se to može pripisati teškoćama u procesu traženja i obnavljanja tržišta koja su izgubljena zabranom izvoza. Vanjsko-trgovinska razmjena je nepovoljna. U 2016. izvezeno je mlijeka i mliječnih proizvoda u vrijednosti s 60%. 67,6 miliona maraka što predstavlja povećanje u odnosu na 2015. od 11% ili 6,5 miliona, a vrijednost uvoza iznosila je 133,5 miliona i povećana je za 4% ili 5,6 miliona maraka. Kada je riječ o strukturi, sir, maslac i fermentirani proizvodi čine 80% uvoza, a izvozimo mlijeko i pavlaku koji čine 76% izvoza. Crna Gora je vodeće izvozno tržište, Srbija je na drugom mjestu dok je Makedonija i dalje treća. Najznačajnije uvozno tržište u prošloj godini bila je Njemačka, a slijede Hrvatska, Srbija i Slovenija. Apelacijoni sud u francuskom gradu Kolmar za 6. april je odgodio donošenje odluke o zahtjevu Srbije za izručenje Ramuša Haradinaja zbog sumnje da je izvršio ratne zločine na Kosovu. Istražno vijeće je danas u skladu sa zahtjevima tužilaštva naložilo dostavljanje dodatnih informacija. Haradina i dalje neće moći napuštati teritoriju Francuske sve do konačne odluke suda koji je po drugi puta odgodio svoju odluku. Haradinaj, koji je lider opozicijonog saveza za budućnost Kosova, kazao je kako je ova odluka suda sramotna i politički motivisa. Haradinaju je suđeno u Haškom tribunalu za ratne zločine na Kosovu, ali je 2012. pravomoćno oslobođen svih optužbi. Srbija traži je zbog sumnja da je izvršio kaznena dijela ratnih zločina protiv civilnog stanovništva na Kosovu tokom 1998. i 1999. godine, a riječ je kako je saopšteno iz Beograda o dijelima koja nisu bila predmet suđenja pred Haškim tribunalom. U povodu 1. marta, Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, sinoć u Brčkom upriličeno nekoliko događaja koji su imali za cilj obilježavanje ovog važnog datuma i u distriktu. Jedan od njih je svakako Svečana Akademija u organizaciji udruženja Stečak. Svečana Akademija povodom Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine polako postaje tradicija u distriktu Brčko, a njen cilj je prije svega obilježiti 1. mart na način na koji to i zaslužuje jedan od najvažnijih datuma u historiji BiH. Mnoštvo je sadržaja koje su Brčanci imali priliku vidjeti i čuti tokom akademije, među njima svakako je i film sastavljen od arhivskih snimaka iz perioda od prije 25 godina u kojem uh, želimo prikazati kakva je bila atmosfera zapravo na dan referenduma, pa imamo čak smo nabavili arhivske snimke iz Brčkog, da uh, vidimo da je taj referendum bio uh, ne jedno ili dvonacionalno, nego tronacionalno posjećen i smatram da ovakve manifestacije upravo služe tome da mi dobijemo uvid šta se tu desilo, kako se odvilo, odvio taj referendum koji je na kraju krajeva eh, jedan demokratski čin, a ne rušenje neke države. Specijalni gost Akademije bila je profesorica Ustavnog prava Univerziteta u Sarajevu koja je brčacima svakako uspjela približiti procese i uslove koji su prethodili raspisivanju referenduma, njegovom toku, ali i ono što je uslijedilo nakon toga. Danas, 25 godina poslije, imamo dosta toga što moramo uraditi u skladu sa madridskim i kopenhageškim kriterijima. Ja bih o ovom prazniku govorila na način da je on međunarodno definiran. Dakle, on nije definiran voljom mojom, nečijom drugom. Dakle, on je nastao na temelju priznanja Evropske zajednice. Ona je nas je priznala 6. aprila. Tako da je to, recimo, jedan od rijetkih datuma sa retroaktivnim važenjem, kao što sam rekla, od 6. marta. Jedan od rijetkih datuma za koji mi nismo sami odlučili, nego se to tako dogodilo slijedom istorijskih događaja. Svečanoj akademiji je prethodilo polaganje vijenaca na spomenik šehidima i poginulim borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine u centru grada, odakle je također upućena poruka povodom Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina je dala mnoge žrtve, ali mi moramo dalje. Današnji dan je posebno bitan, evo, dakle, nakon 25 godina potvrđen taj kontinuitet državnosti Bosne i Hercegovine, koja je i odranije, znači, od vremena Tvrtka kod Romanića, preko Avnojevske, Bosne i Hercegovine, do današnjih dana. Koordinacija boračke druženja će i u budućem periodu nastaviti obilježavati ovakve datume, posebno dane zavisnosti i pozivamo sve patriote Bosne i Hercegovine i naše sugrađane da nam se pridruže. 25 godina poslije, dakle, iznova obilježavamo dane zavisnosti države Bosne i Hercegovine kako oni koji osjećaju svojom, tako i oni dakle, koji ne osjećaju svojom moraju uvažavati činjenicu da živimo u nezavisnoj državi Bosni i Hercegovini. Ona je zemlja svi u nas. Neophodno je sada, dakle, temeljem svih drama kroz koje smo prošli svi narodi u ovoj zemlji, da se gradi zajedništvo, da nađemo unutrašnje snage kako bismo, dakle, u godinama i decenijama koje su pred nama stvorili uslove da ova zemlja bude zemlja u kojoj se može dostojno živjeti, da svaki njeni građanin ima perspektivu i da svi mladi ljudi osjete da nema razloga da idu van svoje domovine. Svoj doprinos u obilježavanju Dana nezavisnosti dalo je i Sportsko društvo Veterani 92. Naime, šahovski klub Magnus organizovao je regionalni turnir u šahu. Okupio je brojne zaljubljenike u šah, a na kraju su proglašeni i pobjednici prvo mjesto osvojio je Slavko Rosić, drugo mjesto zauzio je Ibro Tursunović, a treće Bojan Zizdanšek. Britanski gornji dom Lordova zadao je uredarac vladi Tereze May glasajući za izmjene u njenom planu za Brexit, koji kažu da će moći pokrenuti pregovore o izlasku ako obeća zaštititi prava 3 miliona građana Europske unije koji žive u Velikoj Britaniji. To izglasavanje ne dovodi u pitanje plan zakona koji dozvoljava aktiviranje člana 50 Lisabonskog sporazuma, ali će izazvati i kašnjenje usvajanja tog teksta koji omogućava pokretanje procedura razlaza sa Evropskom unijom. Britanska premijerka Tereza May je naglasila da i dalje namjerava pokrenuti Brexit prije kraja marta bez obzira na odluku Lordova. Evo još nekoliko vijesti iz svijeta. Teroristi takozvane islamske države povukli su se iz većeg dijela sirijskog drevnog grada Palmire, a vladine snage zaustavile su dalje napredovanje zbog postavljenih mina. Sirijska vojska ušla je kasno sinoću naselja u zapadnom dijelu Palmire nakon žestokih sukoba sa teroristima. Iz organizacije Sirijska observatorija za ljudska prava, čije je sjedište u Londonu, saopćeno je da su se jutro pripadnici takozvane islamske države uglavnom povukli iz tambeni naselja u istočnom dijelu grada. Drevne ruševine Palmire je ve su na listi svjetskog naslijeđa UNESCO-a, ali su teroristi uništili veći dio arheoloških nalazišta. sjeverno je uhapšen u Maleziji zbog sumnje da je povezan sa smrću Kim Jong-nama, Biće će oslobođen u petak, javlja BBC. Malezijski tužilac Mohamed Apandi Ali je rekao da je Ri Jong Chol slobodan čovjek jer nema dovoljno dokaza kako bi ga obtužio za smrt polubrata sjevernokorejskog lidera Kim Jong Una, koji je umro 13. februara nakon što je otrova nervnim agensom. Dvije žene su u sredu obtužene za ovo ubijstvo. Vlada Švedske je odlučila je da od 1. januara sljedeće godine ponovo uvede služenje vojnog roka, a pote su podržali poslanici u parlamentu. To znači da će 4000 muškaraca i žena biti pozvana u vojnu službu 1. januara 2018. godine, rekla je BBC u potparol Ministarstva odbrane Marijanette Radebo. Regruti će biti odebrani između 13.000 mladih ljudi rođenih 1999. godine, koji su prošli psihološke i fizičke provjere. Švedska je neutralna zemlja, ali je zabrinuta zbog vojnih vježbi Rusije u Baltičku moru. Regruti će biti u vojnoj službi 12 mjeseci, a cilje da budu ohrabreni da postanu vojni profesionalci ili da se pridruže rezervnim snagama. Američki javni tužilac Jeff Sessions sastao se sa ruskim ambasadorom dva puta tokom predsjedničke kampanje Donalda Trumpa prošle godine, potvrdila je američka vlada. Ministarstvo pravde potvrdilo je da Sessions, koji je u to vrijeme bio senator, sastao sa ruskim ambasadorom Sergejem Kistljakom, kao član odbora Senata za oružane službe, prenosi danas BBC. Dodaje se da se Sessions sastao sa više od 25 stranih ambasadora tokom godine, ali sporne susrete nije prijavio prilikom potvrđivanja njegovog imenovanja u Senatu. Iz Bijele kuće tvrde da Sessions ipak nije uradio ništa loše i da se ova otkrića predstavljaju kao novi napad demokrata na Trumpovu administraciju. Ove informacije donose nove probleme predsjedniku Donaldu Trumpu koji je više puta demantovao da je imao kontakte sa Rusijom. Poslanici Europskog parlamenta ukinuli su Europski parlamentarni imunitet francuskoj predsjedničkoj kandidatkinji Marine Le Pen zbog objavljivanja fotografija na Twitteru koje prikazuju nasilje islamske države. Le Pen, koja predvodi svoj nacionalni front u Evropskom parlamentu, postavila je tri fotografije pogubljenja koje je izvela islamska država u decembru 2015. uključujući odrubljivanje glavi američkom novinaru Jamesu Foliju. Na današnjem glasanju Evropskog parlamenta potvrđena je preliminarna odluka koju je utorak donio Komitet za pravna pitanja parlamenta. Le Pen imunitet od krivičnog progona. Njegovim ukidanjem parlament međutim omogućava pokretanje zakonske akcije protiv nje. Sjeverni Irci krenuli su danas na birališta drugi put u deset meseci nakon raspada vladajuće koalicije i bez izlaza iz krize na vidiku u toj britanskoj pokrajini složene historije. Birališta su otvorena u 7 sati po lokalnom vremenu i radit će do 22 sata kako bi se obnovila skupština u toj poluautonomnoj regiji s 1,9 miliona stanovnika. Prebrojavanje glasova počeću u petak, a rezultati se očekuju najranije u subotu. Prijevremeni izbori održavaju se u vrijeme optužbi za korupciju i nesigurnost povezane s Brexitom. Odluka Britanaca o izlasku iz Evropske unije velik je problem za to područje obilježeno desetljećima nasilja između nacionalističkih katolika i unionističkih protestanata. BDC vijestima toliko. Vama hvala na pažnji i ugodno večer.